Bivši direktor uprave za indirektno oporezivanje Kemal Čaušević ponovo je ignorisao poziv parlamentarne komisije, a njegovi nasljednici se prave naivni. Ništa ne znaju i ni o čemu nisu obavješteni. Član komisije Mladen Bosić kaže da je od novog direktora Mire Đakule očekivao da uvede red u upravu, a on se izgleda trudi samo da prikrije dotadašnji kriminal i korupciju. Za svoje najbliže saradnike imenovao je saradnike bivšeg direktora, čija se imena non-stop pominju u raznim kriminalnim aferama. Tvrdnja gospodina Đakule da je njegovim dolaskom enormno porastao prihod na račun uprave za indirektno oporezivanje i nemanje objašnjenja gdje su završili novci prije njegovog dolaska, u čijim džepovima su ti novci, i nepostojanje želje da se ispitaju svi slučajevi koji su otvoreni oko uprave za indirektno oporezivanje, me ostavlja u ubjeđenju da je gospodin Đakula u stvari došao da pokrije sve ono što se ranije radilo i da pokrije sve kriminalne radnje ranije. I pored dokaza o više milionskim prevarama, uprava sama sebi pravi hvalospjeve, kaže predsjedavajući istražne komisije Drago Kalabić. On smatra da je došlo vrijeme da stvar preuzmu tužilaštvo BiH i TIP-a, osim ako i oni ne štite kriminalce u upravi za indirektno oporezivanje. Na pitanje da li je za sav kriminal odgovoran samo bivši direktor ili i njegovi saradnici koji su i danas u funkcijama, Kalabić odgovara. Pitanje je odlično, ali nije dobra adresa. Odmah vam savjetujem da to pitanje postavite tužilaštvu. Ovo je puno ozbiljnije pitanje nego što mi mislimo, puno je ozbiljnija pozadna moćnika koji obezbjeđuju da se ovo ne talasa. Da je uprava leglo kriminala i korupcije i da su blisko povezani sa visokim političkim krugovima u BiH, tvrdi prvi sindikalac uprave Mehmed Alija Osmić. Svi su oni znali da je lopovluk. Pa Kemal Čaušević je zaposlio njihovi ljudi koliko hoćete, samo telefonom jave. Pa Kemal Čaušević je radio sve u interesu politike i političara. Kemal Čaušević, zašto nije pojavio? Kemalu Čauševiću su mnogi dužni. Direktor uprave za indirektno oporezivanje odlučno negira da u toj instituciji ima kriminalnih radnji koje traju već punu deceniju. Apsolutno da to nije tačno. Apsolutno je da je uprava opredeljena za zakonit rad. Ukoliko je neko od zaposlenika uprave za koga se utvrdilo da je zloupotrijebio svoja ovlaštenja propisana zakonom i pravilnikom, protiv takvog je pokrenut stegovni postupak i primjereno je sankcioniran. Na sjednici parlamentarne istražne komisije pokrenulo se i pitanje odgovornosti članova upravnog odbora uprave za indirektno oporezivanje, kojeg čine ministri financija i premijeri. Malo je poznata činjenica da oni za rad u upravnom odboru dobijaju mjesečno 2.500 maraka, mimo ogromnih plata koje već primaju za ministarske i premijerske funkcije. Ni to im nije bilo dovoljno, pa su sami sebe povodom jubileja uprave odlikovali zlatnicima vrijednim više hiljada maraka. Naime, direktor uprave donio je odluku da se odlikuju članovi upravnog odbora, a upravni odbor je donio odluku da se odlikuje direktor uprave. Po onoj narodnoj, ti meni serdaru, ja tebi vojvodo, a kriminal i korupcija cvjetaju.